Inicijativa za ovu donaciju potekla je od Šumadija sajma, kom je Predo Baby generalni sponsor danas otvorenog dečijeg sajma. Turska kompanija je nova na domaćem tržištu, pa i na ovaj način želi da se pozicionira kvalitetom, ali i društvenom odgovornošću. Mi smo relativno nov brend na tržištu Srbije i odlučili smo se da ove godine budemo ujedno i generalni sponzori Predo dečijeg sajma, odnosno Predo zimske čarolije, a ujedno da na pravi način se približimo našim sadašnjim i budućim kupcima time što smo donirali određen broj paketa koje će naše, odnosno vaše, Kragujevčanke, imati prilike da probaju posle porođaja, nešto da dobiju da od nas u kući i samim tim da budu naši budući kupci. Da je donacija značajna za porodilište potvrdili su i u toj zdravstvenoj ustanovi. Kažu da je svaka pomoć dobrodošla, a da 6600 pelena svakako nije malo. Svaka donacija je značajna za naše porodilište, pa i ova. Prevashodno zato što se broj novorođene dece povećao. U kragujevačkom porodilištu ove godine raste broj porođaja. U prethodnoj godini u Kragujevcu je rođeno 2200 beba, dok je ove do sada već bilo 2500 porođaja.